Ovo je centralni dnevnik. Dobroveče. Na početku najvažniji naslovi. Većina političkih aktera za to da se što prije održe vanredni parlamentarni izbori kako bi se riješila institucionalna kriza na državnom nivou. Za to su i u DPS-u, uri se ne žuri. Znači što prije to bolje, vjerujem već do kraja januara. Nemamo ništa protiv da se ti izbori dese na proljeće zajedno sa predsjedničkim izborima. Kako smjenu vlasti u glavnom gradu nakon 24 godine vide sami Podgoričani. Više vrijeme da se promijene. Sjaši murta da uđaše kurta. Koja god da je došla, nadam se će biti bolje. Premijer Abazović sa konferencije o zaštiti Ulcinske solane poručio da nakon rješavanja imovinsko-pravnih odnosa slijedi odgovornost onih koji upravljaju solanom, ali i pokretanje proizvodnje. Zato što je to izuzetno kvalitetna morska sol. Izuzetno kvalitetna morska sol. To je prva stvar. Druga, zato što bi joj na taj način vratili život. Da li bi Crnoj Gori ulazak u Open Balkan donio više štete ili koristi, ponovo se poteglo na konferenciji koju je organizovao Centar za građansko obrazovanje. Što se Crne Gore tiče, mislim da bi bilo najbolje da se drži onoga što je agenda za ulazak u Europsku uniju. Dio te agende je i CEFTA i takozvani berlinski proces. U pucnjavi u školi u američkom St. Louisu ubijena dva učitelja i jedan učenik, šestoro ranjenih. Naoružani bivši učenik provalio je u srednju školu upozoravajući svi ćete umrijeti. I s jutra pretežno sunčano od 16 do 26 stepeni. Dva dana nakon lokalnih izbora premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović još jednom je ponovio da je zadovoljan rezultatima izbora i da je Crna Gora napravila značajan demokratski iskorak. Prema njegovim riječima sve ide u dobrom smjeru, a najvažnije je da se demonopolizovala politička scena. Moj komentar je da sam izuzetno zadovoljan, čak malo i iznenađen iznad onoga što su bila moja očekivanja. Mislim da Crna Gora generalno ide u dobrom smjeru, da se demonopolizovala politička scena, to je ono što smo tražili, da su se ljudi značajno oslobodili u odnosu na neki prethodni period i naravno da će sistem nagrade i kazne funkcionisati u nekom narednom periodu. To je mnogo važno za razvoj našeg demokratskog bića. Mislim da smo napravili značajan demokratski iskorak kao društvo i da se Crna Gora svakim danom mijenja na bolje. Personalna rješenja, šta i kako partije, manje je bitno, ljudi žele progres, žele novitete i žele da hvataju korak sa savremenim svijetom. Nedjeljni lokalni izbori prema mišljenju dobrog dijela političke javnosti dodatno su delegitimisali vladu, čiji je premijer u tehničkom mandatu Urin Dritan Abazović. Većina političkih aktera zalaže se da se što prije održe vanredni parlamentarni izbori kako bi se riješila institucionalna kriza, a Crna Gora ušla u normalne političke prilike sa legitimnom vlašću na državnom nivou. Da li će i kada izbora biti, pitanje kojim se bavila Milica Delibašić-Mertović. Ja ne mogu da zamislim da do kraja mandata još dve godine ova vlada ostane. Zaista ne mogu. Ako se to bude desilo, ja bih bio zaista iznenađen. Parlamentarni izbori po meni su nužni. Ovako je analitičar Miloš Bešić za Novu M projektovao izlaz iz političke krize u Crnoj Gori. A da li isto smatraju i partije nakon lokalnih izbora i kome su vanredni parlamentarni izbori za koje se svi deklarativno zalažu sada u interesu? Poslanik Nikola Rakočević ističe DPS-u jesu. Naravno, Demokratskoj partiji socijalista i sada, kako je bilo juče, tako će biti sutra u interesu prije svega demokratija i interes društva u cjelini. Ovi izbori su pokazali da van parlamentarne partije imaju određenu podršku javnom mnijenju, da aktualna parlamentarna većina nema podršku javnosti, posebno one političke partije koje su u vladi. Dakle, te dvije političke partije su u velikom padu. U svakom slučaju jasno je da je potrebno Crnoj Gori vanredni parlamentarni izbori da bi se promiješale karte i da bi Crna Gora dobila stabilnu vladu, samim tim i stabilnu perspektivu. Da je potpuno logično razmišljati o vanrednim parlamentarnim izborima kao izlazu iz političke i institucionalne krize, jer ovaj saziv parlamenta u tome nije imao uspjeha, kaže i Zoran Mikić iz URE.
Nama je uvijek u interesu da čujemo ono što misle građani o našoj politici, da na neki način daju sud kako oni vide našu politiku. Ja sam siguran da će naša politika u narednom periodu nastaviti da dobija sve veću i veću podršku i da raste. Tako bi, prema mišljenju DPS-a Jure, na birališta mogli vrlo brzo. Što se tiče građanskog pokreta i koalicije Crno na bilo, mi smo uvijek spremni za izbore, nemamo ništa protiv da se ti izbori dese na proljeće zajedno sa predsjedničkim izborima. Možda bi to negdje bilo i najracionalnije sa stanovišta troškova i sa stanovišta polarizacije, društva i opterećenja građana izborima. Jednostavno, nažalost, u posljednjih 8 godina mislim da smo imali samo 2 godine u kojim nismo imali neki izborni proces. Vjerujemo da što prije to bolje. Dakle, ako je Crnoj Gori potrebna stabilna vlada, jeste, to znači da je potrebna stabilna parlamentarna većina sa legitimitetom, što znači što prije to bolje, vjerujem već do kraja januara. Sa druge strane, u DF-u i dalje vjeruju da je realni scenarij dogovor stare parlamentarne većine. U ovom trenutku čini mi se da je Crnoj Gori veoma značajno da dobije jednu stabilnu i reformsku vladu i veoma je važno da dođe do izglasavanja zakona o predsjedniku Crne Gore kako bi nekako uspjeli da odblokiramo ono što je upravo blokirao predsjednik države svojim neustavnim ponašanjem kada nije htio da dodijeli mandat za sastav vlade čovjeku koji ima iza sebe 41 poslanika. No, dodaje Vučurović, DF je spreman na sve opcije. Ako do toga ne dođe, a doći će, kad god budu parlamentarni izbori, mi smo spremni za njih i DPS će doživjeti novi poraz, a Demokratski front će zabilježiti novi rast. I u pokretu Evropa Sad, kako je sinoć za javni servis kazao Jakov Milatović, zalažu se za parlamentarne izbore što prije kako bi dobili stabilnu vladu. Da bih bio dobar gradonačelnik, a drugi dobri predsjednici opština, moramo imati politički stabilnu državnu vlast, poručio je Milatović. Kako na promjenu vlasti u glavnom gradu kojim je 24 godine upravljala Demokratska partija socijalista, gledaju sami Podgoričani, čućemo u anketi. Sjaši Murta da uđaše Kurta. Sad ne znam ja, nek se oni pokažu malo. Ovi su bili 30 godina, pa gore, dolje. Sad ovi novi da imamo. Ja se nadam da će nešto možda biti bolje. Koja god da je došla, nadam se će biti bolje. Više vrijeme da se promijene. Ovo je neshvatljivo što nam je uradila vlast za 30 godina. 300 metara nas je zakopali ispod zemlje. Pa svaka promjena dobrodođe, ne valja predugo nakon da se nalazi na vlast. Mislim da su već dokazali da su dosta drugačiji i da su napredovali kroz ove godine dana koliko je već proteklo. Bojim se, volim promjene, podržala sam ih i prije, ali nemam naročito povjerenja u sastave. Bivša direktorka plantaža Verica Maraš puštena je da se brani sa slobode. U Višem sudu procjenjuju da ne postoji opasnost od bjekstva i njenog uticaja na svjedoka. Maraš je krajem avgusta uhapšena zbog sumnje da je zloupotrijebila položaj i kompaniji pričinila štetu od preko 5 miliona eura. Prethodno je 11. jula po nalogu SDT-a uhapšeno 6 bivših članova odbora direktora plantaža koji se sumnjiče da su donijeli odluku da se zaključi štetni ugovor o vansudskom poravnanju plantaža i OMP inženjeringa iz Podgorice. Veselin Bukotić, Sean Šahman, Božo Mihajlović, Duško Perović, Đorđija Rajković i Anica Hajduković također su pušteni da se brane sa slobode. Premijer Dritan Abazović poručio je da je vraćanjem Ulcinske solane u vlasništvo države državi vraćeno 200 miliona eura. Napominje da je rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa prevaziđen veliki problem, ali da postoji još izazova. Govoreći na Međunarodnoj konferenciji o zaštiti Ulcinske solane, Abazović je iznio i optužbe o korupciji i najavio smjene u nacionalnim parkovima. Solana je samo jedan primjer. Možda flagrantan zato što se radi o 15 miliona kvadratnih metara, flagrantan. To je korupcija sa pečatom države. Ovako je premijer Dritan Abazović započeo priču o Ulcinskoj solani i njenom pustošenju. Govoreći na međunarodnoj konferenciji o njenoj zaštiti, Abazović je istakao da postoji progres jer je preskočena važna prepreka, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Što znači da 15 miliona kvadratnih metara, 15 miliona kvadratnih metara, to je skoro površina opštine Tivat, je
koje je lebdilo u nekom vakumu i htjelo, po mom skromnom sudu, koruptivnim radnjama da se oduzme od države Crne Gore, danas je upisano 1/1 u vlasništvo Crne Gore. To znači da je imovina vrijedna najmanje 200 miliona eura vraćena u državno vlasništvo. Kaže i da je država spremna da učestvuje u sporovima ako se manjinski akcionari budu bunili, ali da se proizvodnja u Solanu mora vraćati. Zašto da se vrati proizvodnja? Zato što je to izuzetno kvalitetna morska so. Izuzetno kvalitetna morska so. To je prva stvar. Druga, zato što bi joj na taj način vratili život. Mi želimo da tamo ljudi idu svako jutro, svaki dan, da borave na tom području, naravno da se staraju o tom području, da čuvaju to područje. Vjeruje i da opština Ulcinj i nacionalni parkovi nemaju kapaciteta da njome upravljaju, te da zato treba neko stručan ko se time već bavio u Solanama u svijetu. Abazović je opisao i ko su ljudi koji su bili iza koruptivnih radnji. To su bili ljudi povezani sa vrhom države i zbog toga se nije radilo ništa. Da su namjeravali da je prodaju za 300 miliona eura ili 250 miliona eura. Stvar koju su kupili za 800.000. Ubijeđeni ipak da za Solanu dolaze bolji dani. Direktorica Centra za zaštitu i proučavanje ptica Jovana Janjušević pozvala je premijera da smijeni direktora nacionalnih parkova koji upravljaju Solanom zbog nečinjenja, jer vrijeme za sanaciju ističe. Abazović je to odmah i najavio. Mogu ljudi da se ljute, ko je ovaj razlog, ja ne znam koji su razlozi, nije Solana jedini razlog, tamo će biti promjena. Izvinjavam se svima, ali to je nešto što je neminovno. Moramo da radimo, moramo brže da donosimo odluke. Premijer je zahvalio svim međunarodnim partnerima koji su bili saradnici i koji su radili na zaštiti i revitalizaciji Solane kao i NVO sektoru, poručivši da su riješili najsloženije probleme, ali da ima još dosta izazova, među kojima je i status tamošnjih radnika. A grupa država Savjeta Evrope za borbu protiv korupcije GRECO predlaže Crnoj Gori da uspostavi nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije i podsjeća da bi svi organi vlasti, a ne samo Agencija za sprječavanje korupcije, trebalo da preuzmu odgovornost za njeno efikasno sprovođenje. GRECO daje preporuke 22 nadležnim organima Crne Gore i ocjenjivaće poštovanje obaveza nakon 31. decembra 2023. do kada crnogorske vlasti treba da podnesu izvještaj o preduzetim mjerama. Priznaje da je učinak Agencije za sprječavanje korupcije poboljšan, ali da je potrebno osigurati njenu nezavisnost i ojačati kapacitet za djelovanje. GRECO preporučuje i pojašnjavanje uloge Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije. Također preporučuje provjeru integriteta članova vlade i njihovih savjetnika prije imenovanja, kao i praćenje njihove imovine. Demokratski front zatražio je smjenu načelnika generalštaba Vojske Crne Gore Zorana Lazarevića nakon što su njeni pripadnici juče spriječili komunalnu inspekciju iz Kotora da ukloni spomen ploču u krugu logora Mori. DF traži smjenu načelnika generalštaba i šefa vojne obavještajne službe, kao i njihovo hitno procesuiranje. DF-ov Jovan Vučurovi smatra da se odluka vojske da spriječi uklanjanje spomen ploče može karakterisati kao pobuna vojske. Ministarstvo odbrane prethodno je saopštilo da je vojska postupila u skladu sa zakonom i pravilima službe, pošto ulazak u vojne objekte nije dozvoljen bez prethodne saglasnosti Ministarstva odbrane. U specijalnom tužilaštvu saslušani su juče uhapšeni pripadnici kavačkog kriminalnog klana, kojima se na tere stavlja da su po nalogu Radoja Zvicera i Milana Vujotića pripremali likvidaciju Kotoranina Jovana Jovanovića 2020. Prema navodima SDT-a, ovom istragom obuhvaćeno je 9 pripadnika organizovane kriminalne grupe, od kojih se neki već nalaze u istražnom zatvoru u Spužu, dok su neki i dalje u bjekstvu. Sa detaljima Irena Radulović. Nakon saslušanja, specijalni državni tužilac Miroslav Turković im je odredio zadržavanje do 72 sata, nakon čega će biti saslušani kod istražnog sudije Višeg suda. Milutin Knežević, Miloš Jovanović, Milutin Čotari i Dejan Rutović uhapšeni su juče u Kotoru zbog sumnje da su se sa šefovima kavačkog klana Radojem Zvicerom i Milanom Vujotićem dogovarali o ubistvu školjarca Jovana Jovanovića. Lisice na ruke stavili su im pripadnici odsjeka za borbu protiv kriminala sektora za suzbijanje teških krivičnih djela, a po nalogu specijalnog tužioca Miroslava Turkovića. Iz SDT-a juče je saopšteno da su krivičnu prijevu podnijeli protiv Igora Božovića i Vladimira Vučkovića
Ćosića, koji su zbog drugih krivičnih dijela u istražnom zatvoru u Spužu, a najavili su i dopunu krivične prijave protiv Zvicera, Vujotića i Srđe Juriševića, koji su u bjekstvu. Iz policije je zvanično saopšteno da je 9 pripadnika organizovane kriminalne grupe osumnjičeno za planiranje teškog krivičnog dijela, da su 4 osobe uhapšene, a da je oduzeto 14 komada vatrenog oružja i novac u iznosu od 30.000 eura. U spisima SDT-a se navodi da su Radoje Zvicer i Milan Vujotić tokom 2020. godine formirali kriminalnu organizaciju i podstrekavali druga osumnjična lica da preduzmu aktivnosti na lišenju života Jovanovića, pri čemu su sprovodili pripremne aktivnosti na lišenju života, odnosno vršili njegovo smatranje i praćenje, prikupljali informacije o njegovom kretanju i boravku, obezbjeđivali sredstva namijenjena za izvršenje krivičnog dijela i uništavanje tragova nakon izvršenja, obezbjeđivali i skrivali oružje namijenjeno za izvršenje krivičnog dijela, prikupljali informacije o policijskim službenicima na terenu što bi olakšalo izvršenje krivičnog dijela i bjekstvo izvršilaca nakon izvršenja, te skrivali neposredne izvršioce na prethodno pripremljenim lokacijama. Jesu li regionalne inicijative na Zapadnom Balkanu, među kojima je zadnjih mjeseci posebnu pažnju privlačio Otvoreni Balkan, šanse ili zablude? To je bila tema konferencije koju je u Podgorici organizovala nevladina organizacija Centar za građansko obrazovanje. Svoje stavove o tome da li bi Open Balkan za Crnu Goru kao zemlju koja je najdalje otišla u procesu evropskih integracija bio korist ili šteta, iznijeli su predstavnici vlade, civilnog društva i akademske zajednice, ali i inostrani gosti. Tamo je bio i naš Aleksandar Babić. Pristupanjem Otvorenom Balkanu Crna Gora bi se bolje pripremila za ulazak u Evropsku uniju, dok bi ekonomski benefiti bili također veliki, smatra potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede Vladimir Joković. Tvrdi da u tom procesu nema politike. Potpisivanjem Otvorenog Balkana, evo završavam, je slobodan protok radne snage. Biće jedna dozvola, postoji sad u državama 3 države Zapadnog Balkana, jedna radna dozvola da svako može da ide da radi iz jedne u drugu državu i da nema nikakvih problema. Prema tome, Crna Gora ima 27.000 u ovom trenutku, mislim, izdatih radnih dozvola, a o tome ne bi trebali toliko gubiti vreme. Dakle, jedan praktičan proces koji će doprinijeti poboljšanju života, a samim tim i standarda građana. Samo još jedna rečenica. 13% za nepunu godinu dana je povećan razmjena roba, ljudi i kapitala između ove 3 države koje su potpisale Otvoreni Balkan. S druge strane, također potpredsjednica vlade i ministarka evropskih poslova Jovana Marović kaže da za sada nema konkretnih rezultata od ovog procesa. Analiza koju je sproveo njen resor pokazuje i da se članstvom ne dobija ništa novo. Od 2019. godine malo toga je postignuto u okviru Otvorenog Balkana, toliko malo da mi ni u Ministarstvu evropskih poslova nismo mogli da procijenimo da li na duže staze ova inicijativa ima ekonomske koristi za Crnu Goru. Izvjesno je da inicijativa kao takva počiva na samitima na najvišem nivou i da takav način funkcionisanja ima određeni stepen netransparentnosti. Dodatno, sporazumi koji su zaključeni u okviru Otvorenog Balkana u velikoj mjeri se poklapaju sa onim što imamo u okviru zajedničkog regionalnog tržišta. Iz Podgoričkog centra za ekonomske i evropske studije kažu da je Crna Gora svoje zakone uskladila sa Evropskom unijom, naročito kada je riječ o uvozu hrane, pa ostaje dilema kako bi to funkcionisalo u Otvorenom Balkanu. Ako se ukinu granice, odnosno kontrole na granicama, pitanje je bezbjednosti proizvoda koji ulaze, znači, iz zemalja koje nemaju taj stepen usaglašenosti zakonodavstva sa crnogorskim, znači i sa aspekta raznih zaraznih bolesti i sa aspekta, znači, kod biljaka, recimo količine pesticida i slično, znači zatim proizvodi koji ulaze iz trećih zemalja, kako će, znači, biti kontrolisani ako nemamo svi iste standarde. Poslanik u Bundestagu Josip Juratović preferira berlinski proces, ali je dodaje odluka na Crnoj Gori. Što se Crne Gore tiče, mislim da bi bilo najbolje da se drži onoga što je agenda za ulazak u Evropsku uniju. Dio te agende je i CEFTA i takozvani berlinski proces. Pričemu nama nije stalo iz Berlina da se sada sve praktično radi onako kako smo mi to sebi zacrtali i zamislili. Nama je prije svega jako bitno da se stvori u regiji prije svega povjerenje. Prisutnima se obratio i ambasador Njemačke u Crnoj Gori Peter Felten, koji je kazao da njegova država radi sve kako bi oživjela berlinski proces koji je koristan za svih 6 zemalja Zapadnog Balkana.
Srbija dobija novu vladu sa novom starom premijerkom Anom Brnabić na čelu, koja je u parlamentu danas podnijela ekspoze. I dok se nagađa da li će dobiti proruska ili proevropska vlada, Brnabić poručuje da će biti prosrpska. Aleksandar Vučić prije par dana Beograd je uporedio sa Kazablankom u toku Drugog svjetskog rata po broju špijuna koji prema njegovim riječima krstare srpskom prijestolnicom. Sagovornici N1 televizije međutim ocjenjuju kako to nije neobično s obzirom na turbulentno vrijeme kroz koje Srbija prolazi. Kazablanka, Drugi svjetski rat. Gnezdo agenata i operativaca iz celog sveta. Beograd 2022. u raljama istoka i zapada, koje se stežu od početka ruske invazije na Ukrajinu. Beograd je posljednjih nedelja poput Kazablanke. Kada imamo goste iz Rusije, otkrivamo one iz zapadnih službi koji ih prate u stopu. Kada imamo goste sa zapada, onda one druge koji ih prate u stopu. Da su po Srbiji aktivni agenti svih vodećih svetskih službi upućene ne iznenađuje, niti je Srbija po njihovom prisustvu izuzetak. Zapad želi da zaokruži region u svojoj sferi interesa, Rusija da zadrži i buduće prisustvo i uticaj. Informacija je moć preko koje se kontrolišu procesi u nekoj zemlji, kaže diplomata Zoran Milivojević. Međutim, ono što interesuje obavještene službe je nešto, ja bih rekao, značajnije od same informacije. A to je pozicija. Dakle, pozicija uticaj na ličnosti ili na centre donošenja odluka. Ja mislim da je prevashodni cilj jedne i druge strane da bude na neki način integrisana preko svojih pozicija u centre odlučivanja. Recimo, u ovom trenutku je sasvim interesantno ko će biti u vladi. San svake službe je da dođe do saznanja i kvalitetno proceni šta će neka zemlja raditi i da na to utiče kako njenim interesima odgovara, kaže i nekadašnji načelnik VBA general u penziji Momir Stojanović. Ja bih više volio da je izjava predsjednika posle sastanka, ona je data povodom dana Bezbednosne informativne agencije, tim povodom, da je javnost ove zemlje predsjednik upoznao koji su to predstavnici vlade, ministarstva, sastaju sa predstavnicima obavještajno-bezbednosnih sistema bez znanja i odobrenja vlade u ugostiteljskim objektima po Beogradu i šta se, koji su sadržaji tih razgovora. I dok Milivojević i Stojanović ističu da su aktivne i zapadne i ruske službe, svaka sa svojim interesom, profesor na Fakultetu bezbednosti i narodni poslanik SNS-a Zoran Dragišić kaže da jedna ipak prednjači i da je njen uticaj maligni. Međutim, ovo što se u posljednje vreme dešava, dakle, rat u Ukrajini je te napore posebno pojačao, naročito sa ruske strane koja pokušava da od Srbije napravi Balkansku Belorusiju, dakle, i pokušava da destabilizuje situaciju na Balkanu preko Srbije, preko Republike Srpske. Dragišić također kaže da domaće službe situaciju drže pod kontrolom i da znaju za prisustvo strane agenture. Neke od tih agenata javnost je upoznala pre par godina kada je objavljen snimak ruskog agenta u akciji vrbovanja. General Stojanović upozorava da su u posljednju deceniju službe previše zauzete dnevno-političkim zadacima umjesto zaštitom vitalnih i nacionalnih interesa. Zašto nismo pozicionali tako dobro operativno na prostoru Kosova i Metohije i zašto svaki gaf Albena Kurtija mi na vreme ne znamo i alarmiramo međunarodnu zajednicu da se taj događaj ne desi, nego mi uvek post festum govorimo o događaju koji se već desio. To indikativno ukazuje da mi kaskamo, odnosno da institucije u sektoru bezbednosti kaskaju za informacijama, da se bave dnevno političkim problemima, da su instrumentalizovane. U trenutku kada se formira vlada koja treba da odluči o tome kojim će putem Srbija dalje ići i kojim strojevim korakom i da li će ili ne uvoditi sankcije Rusiji, i zapadne i ruske službe bave se onim što im je u prirodi posla, pokušajima da na taj proces utiču. Zadatak naših i njihova priroda posla bio bi da ih i jedne i druge drže podalje. Aleksandra Godfra, N1, Beograd.
Više od 29.000 migranata umrlo je tokom pokušaja da se domognu Evrope od 2014. A 5.000 je nestalo u posljednje dvije godine, navela je Međunarodna organizacija za migracije u danas objavljenom izvještaju. Još jedna masovna pucnjava u Americi. Rishi Sunak zvanično je 57. britanski premijer nakon što ga je kralj Charles pozvao da formira vladu. Najmanje troje ljudi, među kojima i osumnjičeni, ubijeni su, a šestoro je ranjeno ili je povrijeđeno u pucnjavi u srednjoj školi u St. Louisu u Missouriju. Napadač je ušao u centralnu srednju školu vizualnih i scenskih umjetnosti, a nakon reakcije policije podlegao je povredama. Naoružani bivši učenik provalio je u srednju školu upozoravajući svi ćete umrijeti prije nego što je usmrtio učiteljicu i tinejdžerku i ranio još šestoro. Imamo 8 ljudi iz škole koje smo prebacili u lokalne bolnice. Vrata školske zgrade bila su zaključena i nije poznato kako je osumnjičeni ušao, ni njegov motiv, ni veza sa školom od oko 400 učenika još nisu utvrđeni. Prema zvaničnim podacima, kako prenosi AP, ove godine je bilo najmanje 35 pucnjava u školama, u kojima je najmanje jedna osoba poginula ili ranjena. Rishi Sunak postao je zvanično britanski premijer nakon što ga je kralj Charles III. Pozvao da formira vladu. U prvom zvaničnom obraćanju novi britanski premijer rekao je da su greške napravljene od njegovih prethodnika te da će zemlji vratiti ekonomsku stabilnost. Right now, our country... Naša zemlja se trenutno suočava sa dubokom ekonomskom krizom. Posljedice COVID-a još uvijek traju. Također, Putinov rat u Ukrajini je destabilizovao energetsko tržište, a uticaji se osjećaju širom svijeta. Neki stanovnici Londona izrazili su nadu da će Rishi Sunak izvesti Veliku Britaniju iz ekonomske i političke krize. Sigurna sam da će biti sjajan i dajte mu šansu i mi moramo da znamo kako će se stvari promijeniti. I veoma sam srećna što znam da će on biti naš premijer. Bilo je vrijeme da vidimo nekog mlađeg i ko nije bijelac. Drago mi je da se to dogodilo. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da korak po korak nastavljaju da oslobađaju ukrajinsku teritoriju. Donbas, Harkov i Herson se oslobađaju, ali bit će i Zaporožje i Krim. Doći će vrijeme i cijela Ukrajina će biti slobodna. A na međunarodnoj konferenciji u Berlinu njemački kancelar Olaf Scholz poručio je da obnova Ukrajine mora da počne odmah, dok je Zelenski apelovao za pomoć u pokrivanju budžetskog deficita zemlje u narednoj godini. Otvarajući sastanak o dugoročnoj podršci Ukrajini koju je Rusija napala 24. februara, Scholz je potvrdio da je riječ o stvaranju novog Maršalovog plana za 21. vijek. I ponovo smo u Crnoj Gori. Glavni odbor sindikata prosvjete nije prihvatio prijedlog Ministarstva financija i prosvjete da se zarade prosvjetnim radnicima uvećaju 15% od 1. januara, a da nova uvećanja budu u 2024. i 2025. Zatražili su da se što skorije nastave pregovori i da na narednom sastanku, osim resornih ministara, bude i premijer Abazović. U saopštenju sindikat prosvjete navodi da bi prihvatljivo rješenje bilo da zarade prosvjetarima porastu do 45%. Predstavništvo UNICEF-a u Crnoj Gori pozvalo je nacionalne i lokalne vlasti da obezbijede kvalitetnu podršku djeci i njihovim porodicama i usluge iz domena mentalnog zdravlja kako bi se spriječila samoubistva. Iste organizacije su, imajući u vidu nedavne slučajeve maloljetničkog suicida, pozvali nadležne da prepoznaju rane znake rizika kako bi blagovremenim reagovanjem bili spriječeni tragični ishodi. Šef predstavništva UNICEF-a u Crnoj Gori Juan Santander kaže da se samoubistva mogu spriječiti. Iz te organizacije podržali su uspostavljanje nacionalne SOS linije za djecu 116 111 i nacionalne SOS linije za roditelje 080 888 888. Državna revizorska institucija ocijenila je da zdravstveni sistem u Crnoj Gori od januara 2016. do januara 2020. nije obezbijedio osnovne preduslove za uspješno sprovođenje nacionalnog programa za rano otkrivanje raka dojke. To je na odboru za zdravstvo izjavio član Senata DRI-a Branislav Radulović. Ministar zdravlja Dragoslav Šekić pak ističe da se u posljednjih nekoliko mjeseci uradilo dosta toga po tom pitanju, dok bivši direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša, koji je bio na čelu te institucije u pomenutom periodu, nije ni prisustvovao saslušanju. Izvještava Milena Đuranović.
Cilj revizije bio je ocijeniti da li se nacionalni program za rano otkrivanje raka dojke sprovodio na uspješan način i to kroz pitanja kao što su preduslovi za sprovođenje programa, nadzor, kontrola kvaliteta nad screening programom, ali i da li su ostvareni planirani rezultati screening programa. Naime, u periodu od 5,5 godina od donošenja nacionalnog programa, dakle za rano otkrivanje raka dojke 2010. godine, pa do početka njegovog sprovođenja 2015. godine, nije obezbijeđena potrebna oprema i kadrovi. Nije uspostavljen registar skrininga, nisu donijete potrebne procedure kojima se jasno definišu obaveze i odgovornosti svih učesnika u programu i konačno nije uspostavljen odgovarajući sistem prikupljanja i upravljanja obezbijeđenim podacima. Nije obezbijeđen ni dovoljan broj motivisanih i edukovanih izabranih ljekara koji bi učestvovali u screening programu. Pritom, Ministarstvo zdravlja nije obezbijedilo koordinacijsko tijelo za organizaciju, stručno praćenje i kontrolu kvaliteta programa, mamografskog screeninga, a Institut za javno zdravlje nije bio mogućnosti izvršiti evaluaciju programa jer nije su obezbijeđeni potrebni podaci. Sprovođenje nacionalnog programa počelo je 23.12.2016. godine u 4 opštine, u Podgorici, Danilovgradu, Kolašinu i na Cetinju, pa ovaj program nije bio nacionalni jer se nije sprovodio na cijeloj teritoriji zemlje. Ministar zdravlja Dragoslav Šćekić kazao je da su određena nacionalna tijela koja će se baviti programom, te da će sve nedostatke korak po korak rješavati. Ono što moram reći da se, kada se govori kroz izvještaj o nacionalnom programu, da tog nacionalnog programa nije ni bilo, da se radi o internom dokumentu koji je prije svega bio spisak želja, iako je bio spisak želja da je makar po njemu postupano, to bi bilo svakako i odlično, jer sa tog spiska bi se te neke stvari realizovale, što bi bile jako značajne za prije svega rešavanje, odnosno ulaženje rešavanje onih problema koji su jako značajni. Član odbora Boris Mugoša konstatovao je da ovaj izvještaj otkriva ono što se nalazi u gotovo svim izvještajima kada bi se sagledali segmenti zdravstvenog sistema. Fali nam opreme, fali nam kadra, fali nam adekvatnog monitoringa, odnosno kontrole sprovođenja određenih aktivnosti. Također nemamo adekvatno ni izvještavanje o mnogim stvarima. Imamo problem sa registrima u mnogim oblastima. A da je način pozivanja pacijenata do sad jedan od ključnih problema, smatra poslanik Vladimir Dobričanin. To je jedan call centar koji bi možda sad bio samo za karcinom dojke, ali za taj screening, ali uopšte ne vidim razlog zašto on ne bi bio i za ostale screeninge i da se odrede osobe koje su obučene, koje su odgovarajuće struke, da budu i da to bude njihova obaveza i njihov posao. Poslanik DPS-a Ivan Mitrović pohvalio je one koji su odlučili da krenu u screening program 2016. godine, s obzirom da je to bio prvi put u Crnoj Gori da se uradi takvo nešto. Jovana Radulović je u studiju. Jovana, može li se reći da se već čuje eho Evropskog prvenstva za rukometašice? Može, Dimitrije. Bliži se početak velikog takmičenja. Naše rukometašice otvorile su pripremni ciklus pred start Evropskog šampionata, čiji domaćin je u Sjevernu Makedoniju i Sloveniju upravo Crna Gora. Popularne lavice će grupnu fazu igrati u Podgorici, što predstavlja dodatni motiv u pohodu za što bolji rezultat. Kamera Nove M ispratila je današnje okupljanje reprezentacije. Pozitivne vibracije i dobro raspoloženje vladalo je na prvom treningu lavica. Nedostajala je samo prehlađena Đurđina Jauković. Bojana Popović je istakla da su reprezentativke u dobroj formi, pune elana i optimizma pred start Evropskog prvenstva. Imamo u nedlju da iskoristimo kroz par treninga da nešto dogovorimo i onda sa Slovačkom igramo za vikend, petak i subotu, dve treninga utakmice zatvorenog tipa, malo da tu dobijemo i taj deo takmičarski malo. I onda od sljedeće nedelje smo zajedno u hotelu i bit ćemo fokusirani samo na ono što slijedi u subotu, to je Španija. Dakle, Španjolke 5. novembra u Podgorici, zatim Njemačka i Poljska. Cilj Crne Gore je da se izmorače sa što više bodova preseli u Skoplje, odnosno u drugu fazu turnira.
Mi želimo da igramo lep rukomet i da kao tim pokažemo da možemo dosta. Cilj je da kroz grupu uzmemo što više bodova i da u narednoj rundi kada, zdravlje Bože, budemo seli u Skoplje, svi to želimo iskreno da pođemo sa što više bodova. Dug je turnir, svi su dobri i sve grupe su realno jake, nema tu slabih protivnika na evropskom. Tako da mora malo da bude sportske sreće i da budemo mi svi zdravi, da na kraju budu onako kako mi želimo. Selektorka Popović vjeruje i traži podršku publike, a kad je to već tema, treba istaći da će se trodnevni paket karata za svih 6 utakmica u Podgorici prodavati po cijeni od 40 do 80 eura. Ubrzo počinje treća utakmica košarkaša Budućnosti Voli u Evrokupu. Podgorički sastav ugostiće ekipu Promiteasa, a na zatvaranju četvrtog kola ABA lige Mornar bez odgovora protiv moćnog Partizana u Baru 62-83. Došao je Partizan kao veliki favorit u Topolicu i tu ulogu je opravdao. Od samog starta crnobili su zaključali najveću prijetnju, Derona Rasela koji je postigao svega 9 poena uz 2 pogođena šuta iz igre, bez pogođene trojke uz 4 izgubljene lopte. Sve je manje više bilo poznato do poluvremena, razlika je rasla do konačnih plus 21. U dvorani u kojoj su, iako su bili gosti, Partizan je imao navijače na svoje strani. Sličan scenarijo najavio je trener Pavićević uoči meča, ali se nadao da će njegov tim pružiti jači otpor. Ja sam i u najavi rekao da ova utakmica ne zavisi od nas. Ako Partizan odigra kako sad igra, da se mi tu ne pitamo. I zaista tako je i bilo. Eto, malo mi je žao što smo i mi pomogli da vrlo lako dođu do te ranog vodstva i onda je poslije pitanje pobjednika bilo riješeno. Željko Obradović zahvalio se klubu iz Bara na sjajnoj dobrodošlici. Generalno je bio zadovoljan igrom svog tima uz poziv na opreznost da se protivnik ne smije podcijeniti. Prvi utisak je možda onaj koji je najvažniji, a to je gostoprimstvo na koje smo ponovo naišli ovdje u Baru. Želim da se zahvalim braći Pavićević na fantastičnoj dobrodošlici i na zaista jednom fantastičnom odnosu koji postoji između dva kluba i među nama lično. Također želim da iskoristim priliku da se zahvalim navijačima Partizana koji su došli u velikom broju da podrže ekipu, kao i domaćim navijačima Mornara koji su napravili zaista odličnu atmosferu i mislim da je bilo zaista lepo večer. Kada je u pitanju lista strijelaca, Mihajlović je duel završio sa 19 poena, koliko i Pecarski uz 11 uhvaćenih lopti. Na drugoj strani 18 poena Ledeja, 16 Andjušića. Partizan ima skor 4-0, Mornar 2-2. Iz ABA lige i vijest da je košarkaš Crvene zvezde, naš Nikola Ivanović, MVP četvrte runde regionalnog takmičenja. A klubski crnogorski fudbal nastavlja se s jutra u vidu četvrtfinala kupa. Parovi su Rudar Sutjeska, Arsenal Jedinstvo, Dečić Podgorica i Iskra Mornar. Igra se na jednu dobijenu utakmicu. U nastavku miks informacija sa međunarodne sportske scene. Na rasporedu su utakmice petog kola Lige šampiona u grupama E, F, G i H. Program kreće iz Austrije i Andaluzije. Jako zanimljivo bit će na Maksimiru gdje će Dinamo ugostiti ekipu Milana, kao i u Lisabonu gdje neće raditi gol tehnologija na utakmici Benfica-Juventus. Stara dama nema prava na grešku. Aktuelni osvajač Real Madrid bez Benzeme i Modrića, ali i bez rezultatskog imperativa u Njemačkoj kao i Manchester City. Naš Sead Hakšabanović sa Celticom protiv Šahtjora. O sportu, Dimitrije, to je sve. Hvala, Jovana. Ostalo je da se posjetimo naslova emisije. Većina političkih aktera za to da se što prije održe vanredni parlamentarni izbori kako bi se riješila institucionalna kriza na državnom nivou. Za to su i u DPS-u, uri se ne žuri. Znači što prije to bolje, vjerujem već do kraja. Nemamo ništa protiv da se ti izbori dese na proljeće zajedno sa predsjedničkim izborima. Kako smjenu vlasti u glavnom gradu nakon 24 godine vide sami Podgoričani. Više vrijeme da se promijene. Sjaši mušta da uđaše kurta. Koja god da je došla, nadam se će biti bolje. Premijer Abazović sa konferencije o zaštiti Ulcinske solane poručio da nakon rješavanja imovinsko-pravnih odnosa slijedi odgovornost onih koji upravljaju solanom, ali i pokretanje proizvodnje. Zato što je to izuzetno kvalitetna morska sol, to je prva stvar. Druga, zato što bi joj na taj način vratili život.
Da li bi Crnoj Gori ulazak u Open Balkan donio više štete ili koristi, ponovo se poteglo na konferenciji koju je organizovao Centar za građansko obrazovanje. Što se Crne Gore tiče, mislim da bi bilo najbolje da se drži onoga što je agenda za ulazak u Evropsku uniju. Dio te agende je i CEFTA i takozvani berlinski proces. U pucnjavi u školi u američkom St. Louisu ubijena dva učitelja i jedan učenik, šestoro ranjenih. Naoružani bivši učenik provalio je u srednju školu upozoravajući svi ćete umrijeti. I s jutra pretežno sunčano od 16 do 26 stepeni. A nakon dnevnika slijedi Savršena večera, pa serije Nevjera i Jama. Ugodno večer uz Novu Emi.